Jel' stan bio pun dima? Sad se ne vidi ništa. Sad? Ništa se ne vidi. Pa vi ste na terasi bili, gdje ste pobegli? Mi smo na terasu pobegli, u stan nije moglo, to se vidim ne vidi. Sina, uopšte. Koga imate još? Evo ga sin, 16 godina. Eno ga, a kaži mi koji je još gore. Jel' ima još neko gore? Evo silazi žena sa detetom. A to poslednje? Ugasim sve, ali treba malo samo iz jednotoči čas. Ugasim, pre da se pomere sve.